Izvještaj Nezavisne međunarodne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji u periodu 1992. do 1995. godina daje za pravo predstavnicima institucija Republike Srpske da u narednom periodu mogu govoriti o činjenicama, a ne da neko politički pokušava da im zabrani da se o tome govori, rekao je predsjednik vlade Republike Srpske. On je istakao da je izvještaj urađen nezavisno bez uticaja bilo koje institucije Republike Srpske i da je vlasništvo komisije, a ne dokument vlade niti institucija Republike Srpske. I siguran sam da će ovaj vaš izveštaj u narednom periodu doprinijeti pomirenju na ovim prostorima. Ovaj izveštaj nije usmjeren protiv bilo koga, ovo nije izveštaj koji ide na štetu bilo kog naroda, ovo je izveštaj koji treba da donese pomirenje u koje se, po znacima navoda, svi kunu u Bosni i Hercegovini. Izraelski istoričar i predsjednik komisije Gideon Grajf rekao je da se komisija u ovom izvještaju rukovodila pravdom, istinom i činjenicama. U svom radu mi smo zaista bili slobodni. Mogu da kažem da nije bilo nikakvih pritisaka na naš rad, ni od strane pojedinaca, ni od strane vlada, niti institucija, da smo sva svoja istraživanja zasnivali na naučnim standardima i na naučnoj metodologiji i da ćemo nastojati dalje da istinu i činjenice o ovom izvještaju i dalje promovišemo. Navedeni izvještaj je zasnovan na činjenicama i u njemu se navodi da se za događaj u Srebrenici ne može primijeniti termin genocid, te da je stradalo najviše 3.500 Bošnjaka i više od 2.000 Srba, kaže srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik. Najvažnija stvar ovoga izvještaja jeste činjenica da se na događaj u Srebrenici ne može primijeniti termin genocid i da to ova komisija odbacuje, smatra da nema elemenata po važećim kvalifikacijama i rimskom sporazumu koji to tretira i definiše šta je genocid. I da i sama ta kvalifikacija genocida je upravo dio satanizacije koji su vršen prema Srbima. Stoga ni mi ne možemo da to prihvatimo. I meni je drago što danas Republika Srpska stoji čvrsto na stanovištu da trajno odbaci bilo kakvu kvalifikaciju te vrste. Namjera nije da se bilo ko uvrijedi, niti je namjera da se bilo ko omalovaži, da se umanje patnja, boli ili sve ono što je vezano za žrtve, ali namjera jeste da se na jedan sveobuhvatan način, baveći se jednim sveobuhvatnim periodom, dakle ratnim, posmatra šta se to dešavalo na cjelokupnom tom prostoru i da se posmatra na koji način su stradali i jedni i drugi. I ja mislim da u tome i leži suština prava i vrijednost zapravo i ovog izvještaja. Izvještaj ove komisije usmjeren na pomirenje istinu te se zasniva na činjenicama, poručeno je nakon sjednice vlade. Izvještaj će sa svim prilozima biti objavljen na sajtu Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica.